بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada Allahu tebareke ve taala, od njega pomoć i uputu tražimo, svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on i da je Muhammed alejhi salatu vesselam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah tebareke ve taala uputi na pravi put, a i upućeni, a koga on subhanahu wa ta'ala pravedno stavi u zabludi, tome ne možemo naći upućivača. Zaista je najistinitiji govor Allahov govor, a najbolje uputa poslanika alejhi salatu vesselam, a najgore stvari u vjeri su novotarije. A zatim od predznaka sudnjega dana je i raširenost ubistava. Raširenost ubistava ili mnoštvo ubistava svejedno među muslimanima ili među nemuslimanima ili između muslimana i nemuslimana. Tako bilježi Imam Muslim da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: neće nastupiti sudnji dan sve dok se ne uveća herdž. Pa prisutni upitaše: o Allahov poslaniče, šta to znači herdž? Pa odgovori poslanik alejhi salatu vesselam: ubistva. Drugim riječima, neće nastupiti sudnji dan sve dok se ne uvećaju ubistva. Drugom prilikom Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je govorio o svojim drugovima ashabima kako će doći vrijeme kako će se muslimani međusobno sukobiti, kako će jedni drugi ubijati. Pa prisutni rekoše: o Allahov poslaniče, hoćemo li mi tada imati pameti? Drugim riječima, je li moguće da musliman ubije muslimana? Da musliman podigne oružje na svoga brata muslimana? Kažu: Allahov poslaniče, hoćemo li mi tada imati pameti? Pa reče poslanik sallallahu alejhi ve sellem: od većine ljudi tada će biti oduzet razum, a njegovo mjesto će zamijeniti manjak razuma. Pa kaže nakon toga: većina ljudi će tada misliti da je na nečemu dobrom i pametnom, a neće biti ni na čemu dobrom i pametnom. Pa se razumije iz ove riječi poslanika alejhi salatu vesselam da je od predznaka sudnjega dana između ostalog mnoštvo ubistava i međusobna sukobljenja između muslimana. I isto tako se iz ovog hadisa razumije poslanika alejhi salatu vesselam kolika je vrijednost razuma. Zato musliman mora da vodi računa o svojem razumu i ne smije nikako da dozvoli da njegove strasti, njegovi prohtjevi nadvladaju njegov razum, već mora da čuva njegov razum, jer vidimo kolike su posljedice ako čovjek izgubi razum ili čovjek bude manjkav u svom razumu. Dakle, manjkavost u razumu između ostaloga vodi čovjeka da bespravedno prolije krv svojega brata muslimana. I isto tako ga vodi u jedan veliki musibet, a to je da čovjek ne zna da razluči šta je to dobro, šta je to loše. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu: većina ljudi će misliti da je na nečemu dobrom i pametnom, a neće biti ni na čemu dobrom i pametnom. Dakle, može se desiti nekada nekom čovjeku da misli da je ono na čemu je on pametno i da je to dobro, međutim u osnovi to nije dobro. I ovo je danas veliki musibet koji je zahvatio muslimane uopćeno. Da svaki musliman ponaosob misli za određenu stvar da je dobro,
a za drugu stvar da je loša. Ne gledajući šta o tome kaže Islam i šta kaže o tome Allah subhanahu wa ta'ala i poslanik alejhi salatu vesselam. Neko će možda reći kako to da mi znamo da je određena stvar 100% dobra i da je određena stvar loša. Znaćeš tako što ćeš tu stvar staviti na vagu Islama. Za svaku stvar za koju Islam kaže da je dobra, ona je dobra za tebe i za čovečanstvo općeno. Za svaku stvar za koju Islam kaže da nije dobra, ona nije dobra. Jer je Islam objavio od Allaha subhanahu wa ta'ala, od gospodara nebesa i zemlje, onoga koji je stvorio mene i tebe. I Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna šta je dobro i Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna šta je zlo za nas. Pa čovjek svaku stvar, svoje stavove, ono u što je ubeđen, mišljenje o drugim ljudima između ostalog, mora da izgrađuje na ovakav način. A ako nisi u stanju, nema šarijatskog znanja, nisi u stanju da vidiš ili određena stvar na osnovu Islama dobra ili loša, onda pitaj učene ljude, kao što ti Allah subhanahu wa ta'ala naređuje u Kur'anu Kerimu, pa kaže Fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Pitajte učene ako ne znate. Dakle, ako ne znaš određenoj stvari, onda pitaj učenog čovjeka i nakon toga prihvati to što ti on govori. Dakle, vrlo je bitno da musliman vodi računa o svom razumu, da pazi svoj razum. Isto tako se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govoreći o mnoštvu tih ubistava i velikom broju ubistava rekao: tako mi onoga u čojoj ruci moje duše. To jeste tako mi Allah. Ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem se zaklinje Allahom, a on je u osnovi iskren. I nema potrebe da se on zaklinje Allahu subhanahu wa ta'ala. Međutim, ova njegova zakletva ukazuje na veličinu stvari koje će on da spomene, alejhi salatu vesselam. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: tako mi onog u čojoj ruci moje duše, to jeste tako mi Allah subhanahu wa ta'ala. Neće nestati ovoga dunjaluka. Dakle, neće nestati dunjaluk sve dok ne dođe dan u kojem ubica neće znati zašto je ubio, niti će ubijeni znati zašto je ubijen. Neće nastupiti, neće nestati dunjaluka sve dok ne dođe dan u kojem ubica neće znati zašto je ubio, niti će ubijeni znati zašto je ubijen. Pa smo bili u prilici da slušamo izjave nekih vojnika koji su ratovali u određenim državama. Pa i pitaju nakon tih ratova: zbog čega ste vi ratovali u toj i toj državi? Zbog čega ste ratovali u toj i toj državi? Kažu: mi ne znamo zbog čega smo ratovali. Mi smo ratovali, ubijali, bombardovali nedužne ljude, međutim mi uopšte ne znamo šta je suštinski razlog zbog čega smo mi to radili. I sigurno se njima objasnilo da je to u ime demokratije, da je to u ime slobode, da je to u ime borbe protiv terorizma i tako dalje. Dakle, bombarduju, ubijaju, ruše kuće, ruše bolnice, nekada cijele gradove, a nekada državu u potpunosti, a ne znaju suštinski razlog zbog čega to rade. Normalno da svako djelo može da se opravda i može čovjek da mu nađe opravdanje, međutim ovdje govorimo o pravom opravdanju, o pravom razlogu. Ovo s jedne strane, s druge strane ubijeni ne znaju zašto su ubijeni. Kada bi sad ti pitao neku od žena koje su u Siriji: zbog čega ti ubijen čovjek, zbog čega ti ubijen brat, zbog čega ubijen tvoj otac, zbog čega su ubijena tvoje djeca, većina tih žena ne bi znalo da odgovori zbog čega. Pa smo isto tako imali prilike da neki od njih daju neke intervjue i govore: mi ne znamo zbog čega nam se ovo dešava. Mi ne znamo šta smo mi kom skrivili da se ovako dešava sa nama i da nam rade ono što nam rade. Dakle, ljudi ginu, ne znaju uopće zbog čega ljudi ginu. I ovo je ništa drugo osim obistinjenje riječi Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Tako se prenosi da će na sudnjem danu ubijeni doći kod ubice, kod onoga koga je ubio, a iz njegovih vena na vratu će šikljati krv i reći će ubijeni: Allahu, pitaj ovoga čovjeka zašto me ubio. Allahu, pitaj ovoga čovjeka zašto me ubio. Dakle, čovjek je poginuo, oduzet mu je život, a čovjek ne zna zbog čega se to desilo. I ovo je zločin nakon kojeg zločina više nema. I musibet nakon kojeg musibeta više nema. I najteže je to što se ovo često radi i dešava u ime nekakvih lažnih ideologija.
i to od strane onih koji bi trebali biti neki faktor stabilnosti i mira. Međutim, nažalost vidimo da to nije tako, već u većini slučajeva ti takvi ne razumiju osnovnu stvar koja je sveta svakom čovjeku, a to je pravo na život koje mu je Allah subhanahu wa ta'ala podario. I ne zaustavljaju se ti takvi čak na tome, nego s druge strane često optužuju islam i muslimane za terorizam i za ne znam koje kakve stvari. I prelaze i tu granicu, pa čak optužuju poslanika alejhi salatu selam. Pa smo često u prilici da čujemo kako optužuju Allah poslanika alejhi salatu selam, pa kažu on je došao da ljude teroriše, on svoju vjeru nije proširio osim sa sabljom, drugim riječima silom. Ne znajući jedna skupina od njih, dok s druge strane znajući druga skupina da je poslanik alejhi salatu selam poslanik milosti. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu Kerimu: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." I mi smo te poslali o Muhammeda alejhi salatu selam kao milost svim svjetovima, neodređenoj skupini, svim svjetovima smo te poslali kao milost. Ne znajući ovi ljudi da je poslanik alejhi salatu selam došao da izvede iz tmina na svjetlo, ne znajući ovi ljudi da je poslanik alejhi salatu selam došao da sačuva ljudske živote. Došao alejhi salatu selam da sačuva ljudske živote. Zbog toga poslušajte vi, a i neka poslušaju oni drugi. Kako islam gleda na ljudski život? Kako islam gleda na život čovjeka na ovome svijetu? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu, nakon što nam kazivanje o Ademovim sinovima alejhi salatu selam, to jeste kako je jedan, a od Ademovih sinova nepravedno ubio svoga brata. Pa nakon toga kazivanje u Kur'anu Kerimu kaže Allah subhanahu wa ta'ala, zbog toga, to jeste zbog toga što je jedan od Ademovih sinova nepravedno ubio svoga brata, mi smo propisali sinovima Israilovim da svaki onaj ko ubije nekoga ko nikoga nije ubio, ili ubije onoga ko ne čini nered na zemlji, drugim riječima, da svako onaj ko nepravedno ubije drugoga, kao da je pobio sve ljude. Svako onaj ko nepravedno ubije drugoga, kao da je pobio sve ljude. A svaki onaj ko bude uzrok očuvanja života jedne osobe, kao da je sačuvao život svih ljudi. I ovo je glavni moto muslimanima. I ne bi trebalo više nikakve potrebe objašnjavati stav islama kada su u pitanju životi ljudi uopćeno na ovome svijetu. Isto tako na drugom mjestu kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu: وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا. Ako ubije vjernika namjerno, može se desiti da da musliman ubije muslimana nenamjerno, i to se dešava. Međutim, ovdje se govori namjerno. Ko ubije vjernika namjerno, kaže Allah subhanahu wa ta'ala: فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ. Kazna takvom je čovjeku je džehennem, haliden fiha, i u njemu će vječno ostati. وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ. I Allah se na takvoga rasrdio. وَلَعْنَهُ. I prokleo ga je. وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا أَلِيمًا. I takvome je Allah subhanahu wa ta'ala pripremio bolnu kaznu. Dakle, svakom onome ko ubije vjernika namjerno. Isto tako disku bilježi Imam Buhari. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: vjernik će biti u svojoj vjeri, u širini, u rahatluku, sve dok ne prolije bespravedno krv. Vjernik će u svojoj vjeri biti u širini, u rahatluku, sve dok bespravedno ne prolije krv. Kaže jedan od velikih islamskih učenjaka: biće vjernik u širini u svojoj vjeri. To znači da vjernik ima mnogo dobrih dijela sve dok ne prolije tuđu krv. Sve dok ne prolije tuđu krv bespravedno. Pa kad prolije tuđu krv bespravedno, ta širina u njegovoj vjeri, to jeste ta dobra djela se sužavaju. Jer kaže, sama dobra djela sama po sebi ne mogu da nadmaše ovaj grijeh ubijstva. Sama dobra djela po sebi ne mogu da nadmaše grijeh ubijstva, dakle ovaj veliki grijeh kod Allah subhanahu wa ta'ala. Isto se prenosi da je Ibn Omer, sin Omerov, Allah mu se smilovao, rekao: u velike životne greške iz kojih nema izlaza onome ko u njih upadne, jeste prolivanje
bespravedno krvi što je Allah zabranio. Pa se prenosi da jedne prilike sin Omerov rekao jednom čovjeku koji je namerno ubio drugog čovjeka, kaže mu: opskrbi se sa dosta hladne vode jer tebi ulaska u džennet nema. Opskrbi se sa dosta hladne vode jer tebi ulaska u džennet nema. Drugim riječima, zbog toga što si uradio to namjerno, tvoje boravište bit će džehennem, pa se opskrbi sa dosta hladne vode. Pogledajte kako Islam gleda na život čovjeka, na život vjernika. U drugom hadisu kaže Allah poslanik alejhi selatu selam: ubijstvo vjernika je kod Allaha veće od nestanka dunjaluka. Ubijstvo vjernika kod Allaha je veće od nestanka dunjaluka. U trećem hadisu kaže Allah poslanik alejhi selatu selam: nadati se da će Allah oprostiti sve grijehe osim grijeha čovjeka koji umre, a Allahu smatra nekog ravnim. Osim grijeha čovjeka koji umre, a Allahu smatra nekog ravnim, ili vjernik, ili grijeha vjernika koji je ubio svoga brata. Ili grijeha vjernika koji je ubio svoga brata. Dakle, nadati se da će Allah oprostiti sve grije koje čovjek počini osim ova dva grija. Prvi grije da čovjek umre, a Allahu pripisivao nekoga i nešto radi. To jeste Allah subhanahu wa ta'ala činio širk. I drugi grije jeste da vjernik ubije svoga brata vjernika. Možda će neko reći kad ovo sluša, sve je to lijepo što nam ti govoriš, međutim ti nam govoriš hadise koji tretiraju ubijstvo vjernika. Ne govoriš nam hadise koji tretiraju ubijstvo nemuslimana, oni koji nisu muslimani. Islamski učenjaci su podijelili nemuslimane u 4 kategorije kada je u pitanju naš odnos prema njima. Ovo je vrlo bitno da se zna. Da se nauči ako se ne zna. Da se zapamti, u najmanju ruku da se shvati. Islamski učenjaci su nemuslimane podijelili u 4 kategorije kada je u pitanju naš odnos prema njima. Prva kategorija: nemuslimani koji se bore protiv muslimana, napadaju ih, ubijaju ih, ugrožavaju njihove imetke, njihove porodice i njihovu čast. U ovome slučaju je obaveza muslimanima da uzvrate istom mjerom i da se brane. Ovo je prva skupina. Druga skupina: nemusliman koji živi u nemuslimanskoj državi s kojom muslimani imaju ugovor o nenapadanju. Nemusliman koji živi u nemuslimanskoj državi s kojom muslimani imaju ugovor o nenapadanju. Nije dozvoljeno da se ugroži život takvog nemuslimana. Treća grupa: nemusliman koji živi među muslimanima, plaća porez vladaru muslimana. Nije dozvoljeno da se ugrozi njegov život. Četvrta skupina: nemusliman koje muslimani garantuju bezbjednost. Nemusliman koje muslimani garantuju bezbjednost. Nije dozvoljeno da se ugrozi njegov život. Pa makar ta čovjek bio od onih koji se bori protiv muslimana. Primjera radi: ima nemusliman koji se bori protiv muslimana i zatraži da dođe na mjesto gdje žive muslimani, ili među muslimanima hoće da trguje, da ostane 2 dana. I muslimani mu kažu: dođi da trguješ, bit ćeš bezbjedan. U ta 2 dana ne smije dlaka da mu fali iz glave. A on se bori protiv muslimana. Međutim, došao je da trguje, muslimani su mu garantovali da će biti bezbjedan. Ako mu garantuju da će biti bezbjedan, ta 2-3 dana, 5, nije bitno koliko bude trgovo, nije dozvoljeno da dlaka fali sa glave tome čovjeku. Nakon što muslimani garantuju bezbjednost. Dakle, 4 skupine. Prva skupina, oni koji se bore protiv muslimana, dakle ubijaju muslimani i tako dalje. Obaveza je muslimanu da se brani. Druga skupina, nemusliman koji živi u nemuslimanskoj državi
s kojom muslimani imaju ugovor o nenapadaju, dakle nema rata između te dvije države nikako, nije dozvoljeno da ugrozi život takvom nemuslimanu. Treća skupina nemuslimani koji žive među muslimanima, plaćaju porez vladaru muslimana, nije dozvoljeno da mu se ugrozi život nikako. I četvrta skupina nemusliman koje muslimani garantuju bezbjednost, nije dozvoljeno da se ugrozi njegov život. Poslušajte samo što kaže poslanik alejhi salatu selam za ove zadnje tri skupine koje smo spomenuli. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ko ubije nemuslimana sa kojim muslimani imaju ugovor o nenapadanju, ko ubije nemuslimana sa kojim muslimani imaju ugovor o nenapadanju, neće osjetiti miris dženeta. Neće osjetiti miris dženeta. U drugom hadisu kaže poslanik alejhi salatu selam: ko ubije nemuslimana koji živi među muslimanima i plaća porez vladaru muslimana, neće osjetiti miris dženeta. I treća skupina, oni kojima muslimani garantuju bezbjednost, isto tako. Vidite šta kaže Allahov poslanik alejhi salatu selam kada je u pitanju život nemuslimana. Može li nakon svega ovoga, nakon ovih riječi poslanika alejhi salatu selam i ovih ajeta koji su općeni, koji su posebni, koji obuhvataju nekada samo vjernike, a nekada uopćeno ljudi, isto tako ove riječi poslanika alejhi salatu selam, može li neko nakon svega ovoga da optuži islam i da optuži muslimane i da optuži poslanika alejhi salatu selam? Nemoguće je da čovjek koji ima razuma nakon svega ovoga može da optuži islam i može da optuži muslimane za ono što se danas muslimanima pripisuje. Možda će neko reći sve je to fino, međutim i danas imamo skupine koje se pripisuju islamu i muslimanima, a rade djela koja su okarakterisana kao teroristička. Ima takvih skupina, nažalost. Međutim, muslimani i nemuslimani treba da znaju sljedeće: da islam sudi svojim sljedbenicima, a ne sljedbenici islamu. Islam sudi svojim sljedbenicima, a ne sljedbenici islamu. To jeste, šta god koji čovjek uradi od muslimana, a to je u sklopu islama, to se prihvata i to je ispravno. Sve što uradi neki musliman, a nije od islama, to se ne prihvata. I ovo je jasno. I dodajemo tome još da svaki pojedinac odgovara za sve ono što on sam uradi. Svaki pojedinac odgovara za ono što on uradi. Ne odgovaram ja za ono što ti radiš mimo ove džamije, niti ti odgovaraš za ono što ja radim. Već ti odgovaraš za svoje postupke, ja odgovaram za moje postupke. I svaka greška koju radi neki pojedinac nije ispravna. Pripisivati je imamu neke džamije, ili je pripisivati određenom džematu, ili je pripisivati islamskoj zajednici muslimana ili muslimanima uopćeno. Već kogod da pogriješi kao pojedinac, to se vraća na njega i on treba da odgovara za te svoje postupke. I ovo je vrlo bitno da se shvati, pogotovo u vremenu u kojem mi živimo. Da islam sudi svojim sljedbenicima. Sve što ti radiš, a u okviru islama mi to prihvatamo. Sve što radiš, a nije u okviru islama, pozivaj se na šta god hoćeš. Izgledaj kako god hoćeš, muslimani to ne prihvataju. I nije dozvoljeno te i takve greške da se nikako pripisuju muslimanima. Kažemo Allah subhanahu wa ta'ala, volim da oprosti meni veoma. Bismillah, alhamdulillah, salatu salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. U ime Allah subhanahu wa ta'ala, neka salavat islam na Allah poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. A zatim, ukratko da spomenemo ono o čemu smo govorili. Dakle, od predznaka sudnjega dana je mnoštvo ubistava.
koja će dešavati među muslimanima, među nemuslimanima i mi smo toga svjedoci u vremenu u kojem mi živimo i ranije se to dešavalo. Nakon toga mora da znamo kako Islam gleda na život ljudi uopćeno. Svejedno muslimana ili nemuslimana i da je tu Islam kristalno jasan 100%. Isto tako treba da znamo da Islam sudi svojim sljedbenicima, a ne nikako oni Islam. Da Islam sudi svojim sljedbenicima, a ne nikako oni Islamu. I zadnja stvar jeste da svaki pojedinac odgovara za ono što on radi. Ne odgovara za njega imamu džamiju koju on klanja, niti džematu koju on klanja, niti islamska zajednica koju on pripada, niti muslimani uopćeno, već on odgovara za svoje postupke. Za svaki loš postupak koji uradi, on odgovara sam za sebe. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas sačuva svih iskušenja, da nas sačuva svih fitni. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas sačuva od ovih bespravednih ubistava. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas sačuva od bespravednih ubistava. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas sačuva od bespravednih ubistava. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da pomogne muslimanu u cijelome svijetu, da ujedini muslimane naših prostora, da ih okupi oko Kur'ana i prakse poslanika alejhi salatu wassalam. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salat.